Jutro u Republici Srpskoj, sutra vedro, a tokom dana sunčano i veoma vruće uz lokalno malu oblačnost. U večernjim satima ponegdje na zapadu i sjeverozapadu moguć pljusak kiše praćen grmljavinom. Federalni hidrometeorološki zavod objavio je crveni meteo alarm zbog ekstremno visoke temperature za šire područje Banja Luke, Prijedora, Višegrada i Trebinja na prostoru Republike Srpske te Bihaća, Mostara i Tuzle na području Federacije BiH. Za ostala područja važe narandžasto upozorenje. Najviša dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 34 do 39 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 35 do 40. U subotu noć tropska, jutro vedro i veoma toplo, a tokom dana sunčano i veoma vruće. Dnevna temperatura vazduha od 36 do 40 stepeni, u nedjelju tokom dana sunčano i vruće. Biće razvoja oblačnosti, a prema večeri i tokom noći nestabilnosti na sjeveru uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura vazduha od 35 do 39 stepeni. U ponedjeljak ujutro promjenjivo oblačno uz pokoji pljusak na sjeveru, a u ostalim krajevima suvo. Tokom dana malo prijatnije vrijeme sa nešto nižom temperaturom. Biće promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, ali i nestabilno uz lokalne pljuskove i grmljavinu. Dnevna temperatura biće u intervalu od 27 do 33 stepena Celzijusa.